Posle nešto dužeg odmora koji su igrači zaslužili nakon naporne i duge sezone, futboleri Lučanske mladosti okupili su se danas na svom terenu i počeli pripreme koje će obaviti u tri faze. Prvih ovih šest dana radit ćemo ovdje do 25. u Lučanima, 25. u popodnevim satima odlazimo na Zlatibor, gore smo do 14. I silazimo zadnju nedelju, radimo pred početak prvenstva, radimo ovde ponovo lučno. Tokom priprema odigraće sedam utakmice, među kojima i sa Spartakom, Mordovijom iz Rusije, Rudarem iz Pljevalja, Konkordijom iz Rumunije, Zlatiborem i drugim klubovima. Prema rečima Milomanovića, većina igrača iz prethodne sezone je na okupu. Priključili smo igrače iz našeg B-tima, 6-7 igrača koji će raditi s nama pa će vidjeti njegov status. Hvatili smo neke igrače iz, e, sa pozajmice iz Sloge, iz, iz Slobode, iz Baska, tako da je sad u pogonu negde 37-38 igrača na, na, na treningu. Navedeno je da letnji prelazni rok dugo traje do 31. avgusta i da se u klubu nadaju da će uspeti da pronađu po jednog špica veznog igrača i štopera. Nadam se nekim transferima, da će biti bar jedna-dva transfera dobra onako da, da napuni budžet kluba za narodnu sezonu. Sa nekim igračima smo se ovako razišli, razišli smo se prijateljski. Mislim da smo napravili dobre dve sezone, da ne budem skroman, istorijske dve sezone, posljednje, prošle sezone smo bili u finale kupa, prošle sezone smo bili u kvalifikaciji u Ligu Evrope. Teško je kontinuitetu postizati te rezultate, ali, ali ćemo dati sve od sebe da, da probamo sljedeća sezona da bude, bude uspešna. Takmičenje u Superligi Srbije za sezonu 2018-2019 startuje 21. i 22. jula, a jesnji deo prvenstva završava se 15. decembra. Prolećni deo Superligaškog takmičenja počeće 16. februara 2019. Plavo, Belić na startu sezone u prva četiri kola gostovati tri puta. Sezone otvaraju u Novom Sadu protiv ekipe Vojvodine, a potom će ugostiti ekipu Radnika. U trećem i četvrtom kolu mladost će najprije biti gost Partizanu, a potom i novom članom Superlige Dinamu iz Vranja.